Rekonstrukcija toaleta na psihijatrijskom odeljenju Prijepoljske bolnice doprineće boljim uslovima za boravak pacijenata koji, kako kaže direktor ove zdravstvene ustanove, zaslužuju jednako dobru i negu i uslove za vreme boravka. Od Ministarstva zdravlja smo dobili ne samo ove godine, nego i pre dve godine, znači već tri godine dobijamo sredstva. U prethodnom periodu smo izvršili adaptaciju i rekonstrukciju mokrih čvorova, toaleta, na odeljenjima hirurgije, ginekologije, intenzivne nege. Znači, onoliko koliko dobijemo novca, onda gde nam je najveći problem i gde je to goruće, to i rešavamo. Bolnica je stara, stare su instalacije, stalno dolazi ispadanje pojedinih delova iz sistema, iz funkcionisanja i onda to pokušavamo na razne načine, a zahvaljujući i Ministarstvu zdravlja koje prepoznaje naše probleme, da relativno dobro funkcionišemo. Pomenutih 5 miliona dinara koje je Zdravstveni centar Užice dobio na ime adaptacije i održavanja, milion dinara opredeljeno je i za bolnicu u Privoju. Pomenuta sredstva biće utrošena za adaptaciju ginekološke sale za intervencije, u koju, kako kažu nadležni, gotovo 40 godina nije bilo većih ulaganja. Firma iz Raške izvodi radove i to je pre 15 dana su radovi počeli. Oni su pri kraju da završe i ginekološko-akušersku salu i ulaz u samu salu. Znači, promenjene su pločice oko 200 kvadrata i podne i zidne potpuno i urađen je ulaz, vrata su promenjena, tako da će to stvarno sad izgledati izuzetno savremeno. Kako navodi direktor Pribojske bolnice, naredne godine očekuje se veća rekonstrukcija bolničke zgrade, što bi značajno poboljšalo uslove za rad i boravak pacijenata. Donacije koje vrlo često pristižu u tu zdravstvenu ustanovu od posebne su koristi, a kako se navodi, i stručni kadar u velikoj meri je povećan. Ono što treba dodati jeste i otvaranje odeljenja fizijatrije u Pribojskoj banji, koje je omogućeno uz brojna sponzorstva i donacije.